1-0 DGO Horvat. Thank you.
Molimo predstavnike Fudbal Manija i ekipu Višnjevac da dođu prijaviti ekipu. Pa da.
Drugi korner. Molimo predstavnika Fudbal Manija da dođu prijaviti ekipu. Hvala!
Thank you.
Treći korner, penal. Jedan, jedan, Bilandžija. Evo
Bravo!
Ne skupite. Jedan je sam. Nazad, nazad. Ostaj se. Ne. Što se radi? Što si normal? Jebem ti dan, jebem dan. Pa se to... You shot me so. You shot me so.